U cilju jačanja kapaciteta savjetodavnog sistema pravnih lica koja učestvuju u obavljanju savjetodavnih poslova na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo realizovao je poseban program. Reč je o nabavci opreme neophodne za kvalitetan i efikasan rad poljoprivrednih stručnih službi. Za ovu namenu izdvojeno je 13 miliona dinara. U pitanju su ulaganja od 500.000 dinara za svaku poljoprivrednu savjetodavnu službu koja će se iskoristiti za nabavku nove opreme ili za zamenu dotrajale opreme za kupovinu nekih novih sredstava koje se koriste u njihovim laboratorijama ili u njihovom radu, kancelarijskom poslovanju, računarska oprema, oprema za izlazak na teren, vozila, radovi koji su neophodni da se obave na samim zgradama i sl. S obzirom na to da su poljoprivredne stručne službe važne za unapređenje poljoprivredne proizvodnje i ruralni razvoj, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u narednoj godini povećat će izdvajanja za njihovo funkcionisanje. Nameravamo da i u narednoj godini zadržimo tu konkursnu liniju i planirali smo jučerašnjim budžetom koji je juče usvojen, dakle pokrajinskim, da će taj iznos biti nešto viši u iznosu od 20 miliona dinara samo za tu temu. Sredstva za nabavku opreme dobile su sve poljoprivredne stručne službe sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine, etnološke stanice kao istraživačko-razvojni instituti. U okviru ovog projekta Institut Tamiš, odnosno naša savjetodavna služba, se opredelila za kupovinu specifičnih prikolica koje će nam služiti za unapređenje rada na oglednim ispitivanjima. Ovom prilikom se zahvaljujemo Pokrajinskom sekretarijatu na zaista velikoj pomoći i podršci pri jačanju kapaciteta našeg instituta, pre svega kao naučne ustanove, a onda i naše savjetodavne službe, kako za jačanje naučnog rada, tako i za jačanje kapaciteta i rada naših savjetodavaca. Mogu da pohvalim odličnu saradnju Pokrajinskog sekretarijata sa poljoprivrednim stručnim službama. Veliko hvala što prepoznaju naše probleme i što se trude da ulože u nas. Potpisivanjem ovog ugovora mi ćemo dobiti 1 milion dinara i nabavit ćemo ozbiljnu laboratorijsku opremu i iskoristit ćemo to na najbolji mogući način. Višestruko znači, pošto sam čula sada i obećanje da će to da se nastavi i sljedeće godine, možemo da planiramo i sljedeće stvari koje nam trebaju i nabavku osnovnih sredstava kao što su automobili i naravno rekonstrukciju zgrade koja je konkretno u našem slučaju u malo lošijem stanju, pa će ova sredstva zaista dobro da nam dođu. Poljoprivredne stručne službe na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srbije nezaobilazna su karika u razvoju poljoprivrede i prenosu znanja i nauke iz laboratorije na njivu. Resorni sekretarijat upravo iz tog razloga finansira njihov rad, odnosno savjetodavne poslove u zaštiti bilja. Ti savjeti su široko dostupni svim proizvođačima i besplatni su. Cilj je da se proizvođačima pomogne da rade bolje i proizvode više, istakao je prilikom dodele ugovora podsekretar Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Aleksandar Panovski.